Jučerašnje javno saslušanje predstavnika Direkcije za civilno zrakoplovstvo, Agencije za pružanje usluga u zračnom prometu i Ministarstva prometa i komunikacija na površinu je izbacilo i detalje kršenja zakona o javnim nabavkama u BHANSI. I dok su, kako je utvrdio revizorski izvještaj, izgubili više od 70 miliona maraka zbog kašnjenja u procesu preuzimanja kontrole BHNEB-a, do tada u BHANSI nisu oklijevali potrošiti stotine hiljada maraka. Osiguranje, moglo se čuti na saslušanju, za jedan kvartal u godini koštalo je oko 200.000 maraka. Tu se vidi istaknuto je očito kršenje zakona o javnim nabavkama Bosne i Hercegovine. Bila je direktna pogodba sa nekim osiguravajućim društvom Jahurda. E sad šta je indikativno? Osoba koja je pripremila tendersku dokumentaciju za osiguranje i osoba koja je dobila taj posao ima isto prezime. A znači bila direktnom pogodbom, samo s jednom firmom kontaktiralo pored. Ja sam nisam to znao, ali sam dobio pritužbu od nekih osiguravajućih kuća koji su rekli, evo šta se radi, šta se može to napraviti. S druge strane, rezultat revizije je izgubljenih više od 70 miliona maraka, a zbog kašnjenja u preuzimanju kontrole BHNEB-a. U BHANSI su gubitke negirali. I Bosna i Hercegovina ima šanse da preuzivanjem druge faze zaradi još viši novac, još više prihode. Nezavisni stručnjaci za vazduhoplovstvo ističu da je izgubljeno mnogo više od 70 miliona maraka. Taksa za prelet, en ruta taksa, to je taksa kad preleti avion preko tvoje teritorije. I to se plaća. To su primarna budžetska sredstva. Niko o tome ne govori. E taj novac se gubi negde i nema ga. To je ogromno. Ja kažem do milijarde. Neko krade ogroman novac i to u saradnji sa nekim iz Eurokontrola, kategoričan je Tirak. Sve je tvrdi dokumentovano prijavio tužilaštvu Bosne i Hercegovine. Vidite, imamo mi razloga poslije današnjeg javnog saslušanja da budemo prilično zabrinuti. Prvo, zabrinuti načinom na koji funkcionišu institucije i naravno kao rezultat toga pod navodnim znacima, naravno izgubljene dobiti, radi se o neostvarenim prihodima. Komisija za promet i veze koja je vršila saslušanje izvještaj će uputiti parlamentu. Generalni je zaključak da posla za tužilaštvo u cijeloj ovoj priči itekako ima.